الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد دراغي بوشت وانا براتشو تيانيني سيستر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Danas je pred nama jedna veoma posebna knjiga, knjiga o teđvidu. A teđvid je nauka, ili bolje rečeno skupina pravila koja nas uče kako da ispravno i bez greške čitamo Kur'an. Dakle, radi se o tome kako da savladamo pravila uz pomoć koje ćemo, inša Allah, ispravno čitati i učiti Kur'an. Knjiga nosi naslov Tejsiru Ahkami Teđvid ili Olakšani propisi Teđvida od pisca doktora Jahja el-Gauthanija. Dakle, kao što vidite, knjiga je u potpunosti na arapskom jeziku. Ako se već neko pita kako to da učimo teđvid iz knjige koja je na arapskom jeziku, pored toliko drugih knjiga koje su već napisane na ovu temu i to na bosanskom, odgovor je jednostavan, a glasi: zbog toga što ne postoji ni jedna knjiga u bosanskom jeziku koja je toliko približila i pojednostavila ovu nauku da je svako može razumjeti. Dakle, ne govorimo o onima koji su već učili teđvid, bilo to u mektebu, bilo to kod nekog drugog, nego govorimo o onima koji nisu nikada imali priliku da nešto saznaju iz ovog znanja ili ove nauke. Naslov knjige glasi Tejsiru Ahkami Teđvid. Riječ tejsir znači olakšanje i ovu riječ ili njenu izvedenicu možemo naći u hadisima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada kaže: "Yassiru wa la tu'assiru", olakšavajte, a ne otežavajte. Ili je možemo naći u poznatoj dovi koja se nalazi u skoro svakom ilmihalu kod nas, koja glasi: "Rabbi yassir wa la tu'assir", gospodar moj, olakšaj, a ne otežaj. Dakle, riječ nosi u sebi značenje olakšavanja i pojednostavljivanja. Sljedeća riječ je ahkam, a ona je množina riječi hukma, što znači propis. I iz ove riječi izvedene su mnoge druge riječi poput hikmeta, mudrosti, poput hakema, sudca, poput mahkeme, sudnice, tahkima, tahakuma, muhakeme i tako dalje. Sljedeća riječ je teđuid. Teđuid znači uzdizanje nečega na veći nivo što se tiče kvalitete. Dakle, uzdizanje kvalitete neke stvari na veći nivo. Pa sa teđvidom mi uzdižemo naš kiraet, naše čitanje Kur'ana na veći i bolji i ljepši nivo ili stepen. Sada kada znamo značenje sve tri riječi, možemo dati naslov ovoj knjizi Olakšani propisi teđvida. Na početku je pisac kazao Bismillahirrahmanirrahim Al-Muqaddima. U ime Allaha milostivog samilosnog, Al-Muqaddima. Al-Muqaddima znači uvod. Pa je kazao Alhamdulillahi Rabbil Alamin, neka hvala Allah gospodaru svjetova, i neka salat i salam najpotpuniji, najsavršeniji na predvodnika svih vjerovjesnika, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, i na njegovu porodicu i ashaba sviju zajedno, wa ba'd, a zatim fahada huwa tejsiru ahkami teđvid, ovo je knjiga olakšanih propisa teđvida, muhtasarun muvajjahun li sigari talaba, knjiga koja je skraćena i koja je napisana mladim učenicima u halkama Kur'ana. Wa qad ja'altuhu ala tariqati su'ali wal jawab, i napisao sam ovu knjigu na obliku pitanja i odgovora. Dakle, cijela knjiga se sastoji od pitanja i odgovora na ta pitanja. Mura'atan li halil mubtadi'in, brinući se pri tome o stanju početnika, dakle, želi da napiše knjigu koja će odgovarati početnicima u tom znanju. Wa sa'aqumu insha Allah bi tasjiliha ala shariti kasit. I inša Allah snimit ću ovu knjigu u cijelosti na kasetu. لتكون الفائدة أعم ككبي كوريس بيلة يوش فتا. وأسأل الله تعالى أن ينفعني بذلك إنه سميع قريب مجيب. الله تبارك وتعالى مولم دم كوريس تيمة يرون دويست سوچوية يون يبليزو يدغوار عن مولبة. والحمد لله رب العالمين إنك حوال الله غسبدار سيسيتو. وبودبسو ستوي خادم القرآن الكريم سلوغا فلمنيتو قرآن دكتور يحيى عبد الرزاق الغوثاني. Prije početka govora o pravilima, pisac je došao sa jednim naslovom kojeg je nazvao Muqaddimatun wa ta'rifatun. Dakle, Muqaddimatun wa ta'rifatun, a što znači uvodi i definicije. Pa je počeo sa prvim pitanjem. Kaže, ma ta'rifu teđuidi lugatan wa istilahan. Kako glasi definicija teđuida u jeziku i terminologiji? Kada kažemo u jeziku, mislimo na jezik Arapa. A kada kažemo terminologiju, mislimo na terminologiju ove nauke o kojoj sada govorimo, dakle nauke teđvide. U odgovoru glasi, at-teđvidu lugatan at-tahsin. Teđvid u jeziku znači tahsin ili uljepšavanje. At-teđvidu istilahan, a što se tiče terminologije,
علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه. Nauka uz pomoć koje saznajemo kako ćemo dati svakom slovu njegovo pravo i ono što zaslužuje. Tibqan lima talaqahu al-muslimuna an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Shodno onome kako su to već prenijeli ili kako su to već muslimani uzeli od Allahovog poslanika sallallahu alayhi wa sallam. Ma thamaratu ilmi at-tajwid? Šta je plod nauke o tajwidu? Thamaratu ilmi at-tajwid صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله عز وجل. Plod nauke o tajvidu je zaštita i čuvanje jezika od upadanja u greške po pitanju knjige Allaha tabaraka wa ta'ala, dakle po pitanju Kur'ana, da ne greši prilikom čitanja. Ma fa'idatu ilmi tajvid? Kakva je korist od nauke o tajvidu? Fa'idatuhu al-fawzu bi ridha'illahi ta'ala. Korist ove nauke je pobjeda Allahovim tabaraka wa ta'ala zadovoljstvom. Ma hukmu ta'allumi tajvid? Kakav je propis izučavanju ove nauke? Jedno veoma bitno pitanje. U odgovoru stoji hukmu ta'allumi tajvid, dakle propis izučavanja nauke u tajvidu se dijeli na dvije vrste. Prva vrsta ilmu tajvidi nazari, dakle teoretski tajvid, ej ma'rifatu qawa'idihi wa ahkamihi nazarijan, to jest da prepoznamo i saznamo pravila i propise ove nauke i to teoretski. Fahada hukmuhu fardu kifaja ala l'ummeti l'islamije. Propis ovog izučavanja, dakle teoretski, je fard kifaja nad cijelim islamskim ummetom. A fard kifaja znači ako određena skupina muslimana nauči ovo znanje teoretski, tada je obaveza sa ostalih spala. No međutim, ako niko od njih ne bi naučio ovo znanje teoretski, tada bi svi bili griješni za taj propust. Druga vrsta jeste at-tajwidul amali ili praktični tajwid. Wa huwa nutqul Qur'an al-Karim an-nutqa sahih, ili on je izgovaranje Kur'ana ispravnim izgovorom, kama nataqahu Rasulullah, kao što ga je čitao izgovarao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Fahada hukmuhu fardu ajnin ala kulli muslim. Ili što se tiče praktične primjene teđvida, njegov propis je fardu ajn, dakle obaveza, stroga obaveza, ala kulli muslim, nad svakim muslimanom i muslimankom, bi kadri ma jestati, i to shodno njegovoj mogućnosti. وَذَلِكَ لِقَوْلِهِ تَعَالَى وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. Dokaz za to su riječi Allaha tabaraka wa ta'ala, a ti uči Kur'an po tartilu. U ome ajetu došao je glagol ورتل u imperativnom obliku, a imperativni oblik kada se nađe u tekstovima šarijata, bilo da se radi o Kur'anu ili sunnetu, ukazuju na obaveznost učenja Kur'ana po tartilu. U sljedećem pitanju kaže قَالَ تَعَالَى وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا فكيف نرتل القرآن الكريم. الله تبارك وتعالى kaže a ti čitaj Kur'an po tartilu, pa kako da ga čitamo po tartilu. U odgovoru stoji اتفق علماء التجويد والقراءات وأئمة الأداء على أن القرآن الكريم يجب أن يتلى بكيفية مخصوصة. Složili su se učenjaci teđvida, kiraeta i imami ove nauke da se Kur'an mora i obavezno da se uči na poseban način. Kema unzil ala nabi sallallahu alaihi wasallam, upravo onako kao što je objavljeno Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam. Wa kema talaqahu anhu al-jammu al-ghafir min ashabi al-kirami radijallahu anhum, i onako kao što je to veliki broj ashaba upravo baš tako njega uzeo Kur'an i način čitanja od Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam. Wa laqanuhu lima ba'dahum ila an wasala ilayna, te su podučili one poslije njih sve dok nije došao do nas do današnjih dana. وهذه الكيفية هي, a ovaj način je takav, tajvidu kelimatihi, da se riječi Kur'ana uče i čitaju po tajvidu, wa taqwimu makharij hurufihi, i da se slova riječi iz Kur'ana izgovaraju tako da im se da njihovo pravo što se tiče izhodišta, dakle da se svako slovo izvede iz njegovog izhodišta, wa tahsinu adaihi, i da se uljepša njegovo izvođenje i čitanje, bi i'ta'i kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu, tako da se svakom slovu dadne njegovo pravo i ono što zaslužuje od itqana, potpunosti, tartila i dobročinstva ili lepote izgovora. Wa hiya al-murad bi qawli Allahi ta'ala wa rattilil qur'ana tartila, i to je ono što se želi reći u ajetu Allaha tabaraka wa ta'ala gdje kaže a ti čitaj Kur'an po tartilu. Sljedeće pitanje glasi ma maratibu tilawati al-Qur'an al-Karim, koji su to stepeni čitanja Kur'ana. U odgovoru stoji tilawatu al-Qur'an al-Karim takun ala thalath maratib. Čitanje Kur'ana biva na tri stepena. Dakle, moguće je Kur'an učiti na tri stepena. Al-martabatu al-ula at-tahqiq,
Prvi stepen je tahqiq. A šta je tahqiq? Tahqiq je i'ta'ul hurufi haqqaha min ishba'il mad, da se svakom slovu dadne njegovo pravo ako je od slova medda ili dužina, wa tahqiqul hamz, da se ispoljava hamza, wa itmamul harakat, da se upotpunjavaju haraketi, wal qira'atu bi tamahul wa tmi'nan, i čitanje smireno i polako. Al martabatu thaniya al hadr, drugi stepen je hadr. A hadr je idrađul qira'ati wa sur'atuha ma'a mura'ati ahkami tajwid, dakle da se uči Kur'an brzo uz brigu tajwidskim pravilima. المرتبة الثالثة التدوير ترتشي ستيبين يتدوير التدوير يا مرتبة متوسطة بين التحقيق والحضر تويا سردني ستيبين إزمجو تحقيق حضرة داكلي نشتو شتو سنالازي إزمجو بروغ يدروغو ستيبين وعلى هذا فالترتيل يشمل المراتب ثلاثة إسهدنا تومي ريتش ترتيل أبوهو تاسوا أوفا تري ستيبين فمن قرأ بالتحقيق أو التدوير أو بالحضر فهو مرتل بكوغود بروتشي آية إلي قرآن التحقيق znači normalnom učenju ili tedviru srednjem učenju ili hadru brzom učenju, taj je murattil, taj uči Kur'an po tertilu upravo onako kako mu je naredio Allah tebareke ve taala u Kur'anu kada je kazao murattilil Kur'ana tertila, a ti uči Kur'an po tertilu.